Predsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić i ambasador Italije u našoj zemlji Giuseppe Manzo prisustvovali su danas svečanom otvaranju novog proizvodnog objekta kompanije Lames u Sremskoj Mitrovici. Obilazeći novootvoreni proizvodni pogon, premijer Aleksandar Vučić upoznao se sa proizvodnim potencijalom i asortimanom proizvoda ove renomirane firme koja se specijalizovala za proizvodnju sistema za vrata na automobilima kao i u proizvodnji podizača za prozore. Pored fabrika u Italiji, ova firma ima proizvodne pogone i u Kini i Brazilu, a od danas i u Srbiji. Il 2015 è stato un anno importantissimo, eccezionale per l'Italia e la Serbia. 2015 è bila veoma važna i odlična godina za Italiju i Srbiju. E si sta per concludere ancora meglio. Sada se ona završava na još bolji način. Mi riferisco all'appuntamento di lunedì prossimo per l'apertura dei primi capitoli del negoziato con l'Unione Europea. Pre svega mislim na ponedeljak, sledeći ponedeljak, kada će biti otvorena prva pregovaračka poglavlja između Srbije i Europske unije. Govoreći o kratkom istorijatu Lames Grupe, Stefano Monetini, izvršni direktor Lames Group, je istakao da je kvalitet proizvoda ove firme prepoznatljiv u svetu, o čemu najbolje govori podatak da ih u svojim vozilima koriste najpoznatiji svetski proizvođači automobila kao što su Fiat, Peugeot, Citroen, Volkswagen i Audi. Otvaranje novog proizvodnog pogona Lames Grupe u Sremskoj Mitrovici znači će mnogo za sam grad i sedište Sremskog okruga. U ovom trenutku u ovoj fabrici je zaposleno oko 160 radnika, a u narednom periodu se očekuje da bi taj broj mogao biti i znatno veći. Meni je jako veliko zadovoljstvo danas u ime grada Sremske Mitrovice da možemo da prisustujemo završetku ove faze projekta Lamesa. I za nas su 4 godine u kojima smo dosta radili i ljudi iz Lamesa, i mi kako bismo mogli da budemo danas ovdje gdje jesmo. Predsjednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić izjavio je nakon obilaska proizvodnih pogona da je veoma zadovoljan što je ova renomirana svjetska firma u ovoj oblasti otvorila proizvodni pogon upravo u Srbiji. Ovo je mislim četvrti ili peti put da sam u Sremskoj Mitrovici i da prisustujemo otvaranju ili završetku izgradnje nekoga od pogona, nekih od fabrika u ovom gradu. I naravno da stanje i dalje nije idealno, ali broj nezaposlenih je značajno manje nego što je bio. Ono što smo danas mogli da čujemo od gospodina Monetinija, to je da oni planiraju da zaposle najmanje još 30 ljudi ovde u ovoj fabrici. To je za nas od izuzetnog značaja i uvijek ćemo kao vlada Srbije imati interes i nećemo žaliti ni svog novca, ni svoje energije da uložimo u takve projekte koji su dugoročni, jer kada gradite ovakvu halu, onda ne mislite da napustite Mitrovicu i Srbiju za mjesec, dva ili godinu, već planirate da ovdje ostanete, planirate da zarađujete i planirate da zapošljavate ljude. To je za našu zemlju od najvećeg značaja i ono što mi moramo da uradimo u narednom periodu, to je da još brže, još bolje i još više privlačimo italijanske investitore. I ja sam to ljudima iz Veneta, ali i drugih italijanskih regija već rekao da mi u Srbiji uvijek ćemo biti u stanju da ponudimo da se ne naljute naše rumunske komšije, naši prijatelji, ali ne slabije, već i bolje uslove od onih koje nudi Rumunija. I zato pozivamo sve italijanske kompanije, italijanska preduzeća da dođu ovdje u Srbiju. Nije nam jezik sličan kao što je rumunski i italijanskom, ali sam siguran da i komunikacijski, ali što se tiče i veštine naše radne snage, nimalo ne zaostajemo za našim rumunskim prijateljima. Mi želimo da učimo od naših italijanskih prijatelja, želimo da u budućnosti naši ljudi otvaraju i male i srednje preduzeće i to je suština reformi koje smo preduzeli, a to je promjena naše svesti, promjena naših radnih navika i rekao bih pre svega razvijanje preduzetničkog duha. U narednim godinama očekujemo stopu rasta više od 2%, čime će naša zemlja uspjeti da se svrsta među one države sa stabilnom ekonomijom i privredom, što će omogućiti i brži razvoj u svim oblastima života i rada. Ja nemam bojazni za ekonomsku budućnost Srbije.
Ukoliko mi budemo radili, ukoliko budemo disciplinovani, ukoliko budemo odgovorni i vredni, kao što smo bili u prethodnih godinu dana, dobra i sigurna budućnost je pred našom zemljom. Ali da bismo pristizali zemlje Evropske unije, morat ćemo da radimo više, morat ćemo sebe da menjamo brže, snažnije i jasnije. I ja se nadam da će Srbija za to imati dovoljno energije i snage. Mi smo kao vlada Srbije dali gotovo 900.000 evra za Lames. Ukoliko budete zapošljavali veći broj ljudi, gospodine Monetini, mi smo spremni i dalje da pomognemo, da podstaknemo to, zato što je za nas zapošljavanje od najvećeg nacionalnog interesa. Želimo da spustimo nivo nezaposlenosti u naredne dve godine ispod 15% na nivou Srbije. Želimo da pripadamo onom delu zemalja Evropske unije koje nisu najbolje, ali koje nisu ni najlošije. Imajući u vidu nasleđe sa kojim smo se suočili, mislim da smo na dobrom putu i da možemo da preteknemo čak i pojedine zemlje Evropske unije i po nivou nezaposlenosti, odnosno da taj nivo snizimo do nivoa koji je podnošljiv. Inače, ovu fabriku koja je izgrađena u novootvorenoj industrijskoj zoni u Sremskoj Mitrovici, italijanska kompanija je uložila 6,5 miliona evra, vlada Republike Srbije 871 hiljadu evra, vlada Vojvodine 100 hiljada evra, dok je grad Sremska Mitrovica obezbedio građevinsku parcelu za nove proizvodne pogone.